Ministar financija Siniša Mali izjavio je da će danas na račune 1.757.000 prijavljenih građana biti uplaćeno po 30 evra. Isplata se vrši u okviru trećeg paketa ekonomske pomoći sa ciljem smanjenja posljedica pandemije koronavirusa, čime je 5,7 miliona punoletnih građana Srbije dobilo ovu vrstu pomoći. Osim toga, građani mogu očekivati uplatu 20 evra u decembru, za što prijavljeni za pomoć od 30 plus 30 evra ne moraju ponovo da se prijavljuju, rekao je ministar financija i dodao da će prijave biti otvoreno samo za one koji se nisu prijavili u maju mesecu, kao i za one koji su umeđu vremenu ispunili uslove za naknadnu prijavu. Mali je podsjetio da će danas na sednici vlade Srbije biti nacrt zakona o budžetu za 2022. godinu, koji čine dva stuba, podizanje životnog standarda i veća kapitalna ulaganja. Plate u javnom sektoru će u proseku biti veće za 7,3%. Naime, za većinu zaposlenih povećanje zarade će biti 7%, a za zaposlene u vojsci, zdravstvu i socijali 8%. Penzije će biti uvećane za 5,5%, a budžetom je predviđena i pomoć od 20.000 dinara za najstarije, što kada se spoji u proseku daje povećanje od 11,2%. Još u septembru doneta je odluka i da minimalna zarada bude veća od 1. januara za 9,4%, što znači da će iznositi 35.012 dinara. Ministar financija je istakao da želi da podsjeti da je 2011. godine minimalna zarada iznosila 15.700 dinara, od sledeće godine bila duplo veća. To je osnova naše ekonomske politike. Rast minimalne zarade i plate u javnom sektoru pokreću i rast prosečne zarade. Napomenuje da je stopa nezaposlenosti danas jednaka onoj iz 2019. godine, pre nego što je pandemija počela. Objasnio je da rast plate i penzije treba da podstakne i porast potražnje, a da je u budžetu za narednu godinu predviđeno i 486 milijardi dinara za kapitalne investicije, što čini 7,3% BDP-a. Ministar financija se osvrnuo i na kritike povodom inflacije i ponovio da je ove godine ono u proseku 3%. Neke cene su veće, neke nisu, ali 3% je prosek za ovu godinu. Imamo ubrzanje u avgustu i septembru, ali to nije izazvano faktorima iz Srbije. Zbog virusa korona, globalni lanci snabdevanja ne funkcionišu kao pre. Kada imamo ovakvu situaciju, manjka i radna snaga, na primjer vozači kamiona, imamo i velike restrikcije u kretanju, sve to su poremeći koji utiču na rast cena. Ali i Međunarodni monetarni fond i Svetska banka i Evropska centralna banka očekuju da će se situacija stabilizovati, da je reč o kratkoročnom poremećaju, naveo je Siniša Mali i naglasio da Srbija neće štampati novac jer ne želi da ponovo ulazi u vrtlog iz 90-ih jer se bavi odgovornom ekonomskom politikom. Ministar financija je podsjetio da je prošle godine, kada je pandemija počela, država reagovala pravovremeno i prvo uplatila pomoć penzionerima po 4.000 dinara, a potom su povećane plate zdravstvenim radnicima. Isplaćivane su minimalne zarade, ekstra novac je uplaćen turističkom sektoru, hotelijerima. Rezultati najbolje govore o tome koliko su nam mere bile pravovremene i dobro odmerene. Pad našeg BDP-a prošle godine je bio svega 0,9%, ove godine će rast možda ići do 7,5%. Ta dva rezultata zajedno svrstaće Srbiju među tri najbolje zemlje u Evropi. Pogledajte koliko smo se promenili kada su bile ranije krize, država se povlačila i puštala privredu i građane da se snalaze. Mi to nismo dozvolili jer smo na pravom putu, istakao je ministar financija Siniša Mali.